U ovom izdanju objavljujemo kako je trojka usred Banja Luke porazila Bakera i Filđanistance. Pomoglo je ovdje nešto da izmakne kontroli. Izmaklo je kontroli kad je ubijen Hakija Turajlić. I šta onda? Nikom ništa ne može biti, a da nisu i Konaković i Nikšić i Forto u primisli imali i takvu mogućnost. Euro exit nakon pobjede Glovonje Gerta Wildersa. Bog dragi to kreira, ali kad nešto Bog kreira, on kreira s nekom porukom. U njega su maltene ona uža ramena od glave. Zašto bi Zukan Helez izmišljao ruske kampove u ruskom BH entitetu? Postavlja se pitanje što će on to iznositi u javnost kad bi on trebao imati nekakvu depešu, pa poslati depešu nadležnim instancama, a ne mahalat po televizijama. Zakleo se majčinim mlijekom da će se osvetiti i da fotelju neće napustiti. I hoće oni sada smijeniti tog čovjeka. A ovaj što je meni pričao je sjedio na tom sastanku kad taj direktor tog velikog preduzeća ti bi rekao to treba da je nekakav gospodin. Islamokratija donosi dvije teme. Dakle, najveće bošnjačko muhadžirsko mezarje u Đakovu, gdje su ukopavane izbjeglice koje su se zatekle u Gašincima, gdje je ukopano 133 bošnjačkih muhadžira. Obavještava me Husein Efendija Hodžić. Će biti iskopano, ekshumirano, a kosti strpane u zajedničku grobnicu. Zašto? Za čiji interes se uvoze hiljade stranih radnika u krajeve sa bošnjačkom većinom. I kazali su da se osjećaju nelagodno, jer u svojoj čaršiji su ko podstanari. Marin Bago, kako je zdravstveni sistem stvorio desetine milionera na mukama bolesnika. Kad je on sa svim tim, što je 300 maraka, otišao kod tog nekog drugog doktora, kaže sve ovo što su ti izmislili u toj privatnoj klinici, kaže nisi trebao raditi. Defter dijaspore, dan državnosti Bosne i Hercegovine u Australiji. Ovogodišnje obilježavanje Dana državnosti Bosne i Hercegovine i 80. godišnjice ZAVNOBiH priređeno je u punoj sali Bosanskog kulturnog centra u Sidneju u zajedničkoj organizaciji Australijsko-Bosansko-Hercegovačkog kulturnog udruženja i Bosansko-Hercegovačkih udruženja u Novom Južnom Velsu pod pokroviteljstvom Konzulata Bosne i Hercegovine u Sidneju. Protest mladih umjetnika protiv politizacije institucija kulture, a primljeni su ljudi bliski jednoj stranci, ko što je direktor tog narodnog pozorišta blizak jednoj stranci. Dakle, jedna stranačka opcija, jedno stranačko pozorište. I na kraju, tržište prevara i hrama od gejova preko kockara do razvoda brakova. Šta se dosjetila dvojica galiptera u Sarajevu da glume te gejove i biva navlače ove gejove iz inostranstva da ih zijarete pa da oni malo promuhabete.